Selo Vjesalić je naseljeno mjesto u opštini Breza. Ovo naselje čine je sela Vjesalići i Kolovaj. Selo je udaljeno od Breze oko 5 km, a nalazi se na nadmorskoj visini oko 650 metara. Priča se da su ranije od Vjesalića bile samo 2-3 kuće u podvodu pored Gračanci. Kako su bile pored puta, dodijalo im je primati putnike pa uteku na više i tako su ostali današnji Vjesalići. I kaže se da su dobili ime zato što su otišli na više. A za Kolovaje se veli da je starije od Vjesalića. Na Kolovaju ima veoma starih lipa. U popisu naselja Visočke Nahije od 1468. godine do 1604. godine Vjesalić se tretiraju kao Vojsilići. Navode se tek 1489. godine sa 16 kuća, a 1516. godine sa jednom kućom. 1528. godine sa 24 kuće i 1570. sa 28 kuća. 1604. godine je bilo 25. U selu Vjesalić ima i osnovna četverazredna škola koja je potpuno rekonstruisana i obnovljena 1997. i 1998. godine. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu Vjesalić je živjelo 470 stanovnika, 1981. 488, 1991. 627 i prema popisu stanovništva 2013. 550 stanovnika.